Robot, 100% domaći tržni centar. Kupovinom u robotu vi doprinosite razvoju domaće privrede. Vaš novac ostaje u BiH. Doprinosite zaposlenju novih mladih ljudi, boljem obrazovanju, većoj plati, većoj penziji. Sve ovo zavisi isključivo od vas. Donesi pravu odluku. Štedi kupovinom u robotu. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Bosanci i Hercegovci obilježavaju Dan nezavisnosti. Polaganjem cvijeća i svečanom sjednicom predstavnici grada Tuzla i gradskog vijeća obilježili 1. mart. Sinovi Bosne i Hercegovine izborili se za Dan nezavisnosti, a kako danas žive? 1. mart, Međunarodni dan civilne zaštite. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kupujte s povjerenjem. Ideje i želje u opremanju namještajem dnevnih, spavaćih i dječjih soba možete realizovati s nama. Vaš Iverex, Živjenice, Magistralni put, BB, telefon 035 773 845 i 773 846. Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Voljom većine građana, 1. marta 1992. godine, Bosna i Hercegovina postala je suverena i nezavisna država u svojim prirodnim i historijskim granicama. To je za sve koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju svojom domovinom jedan od najznačajnijih dana u njenoj historiji. Nažalost, taj historijski trenutak obilježen je strašnim stradanjima u Bosni i Hercegovini. Ovo nije dobro što vi radite. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu. Ista ona autostrada, pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Uprkos žestokim unutrašnjim pritiscima na građane Bosne i Hercegovine da odustanu od ideje nezavisnosti, muslimani, Hrvati i ne tako veliki broj Srba izašao je na referendum 29. februara i 1. marta 1992. godine. Glasali su za suverenitet, nezavisnost i cjelovitost Bosne i Hercegovine. Referendumsko pitanje glasilo je: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Prema statističkim podacima, na referendum je izašlo oko 64,31% građana s pravom glasa, a za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo je njih oko 99,44%. Ovo je zaista istorijski dan i, kako rekao malo prije, mislim da je to dan koji će dijeliti Bosnu i Hercegovinu koja je bila nekad više, kad manje, u nekom polukolonijalnom položaju, vazalnom položaju. Bosna i Hercegovina ponosno izlazi na svoj put. Da, Bosna i Hercegovina je izašla na svoj put, ali tek nakon rata u kojem su stradali nedužni. Ubijeno je na hiljade nedužnih dječaka i djevojčica, očeva i muževa, silovano na hiljade majki, sestara i supruga. I svo to stradanje započele su srpske paravojne formacije postavljanjem barikada u Sarajevu i drugim bosansko-hercegovačkim gradovima, odmah nakon što je Bosna i Hercegovina svoju nezavisnost proglasila 1. marta 1992. godine. Zemlje članice Evropske zajednice su 6. aprila 1992. godine, a dan kasnije Sjedinjene Američke Države, priznale Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu i suverenu državu. Republika Bosna i Hercegovina je 22. maja 1992. godine postala članica Organizacije Ujedinjenih naroda. U američkom gradu Daytonu 21. novembra 1995. potpisan je mirovni sporazum, čime je neslužbeno završena agresija na Bosnu i Hercegovinu. Konačni sporazum potpisan je u Parizu 14. decembra 1995. godine, a Dejtonski sporazum potvrdio je Bosnu i Hercegovinu kao samostalnu i suverenu državu u evropskoj porodici država. 28. februara 1995. godine Skupština Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu donijela je odluku kojom je 1. mart proglašen Danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine, države jednakopravnih građana i naroda. Nažalost, 24 godine poslije, Dan nezavisnosti se još uvijek ne obilježava na cijelom teritoriju naše države.
Bosanci i Hercegovci, sretan vam dan nezavisnosti. Kolektiv Radio Televizije Slon građanima koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju svojom domovinom čestita Dan nezavisnosti. A predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti, članovi Udruženja boraca, ratni vojni invalidi, kao i ostali građani Tuzle, obilježili su Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prvenstveno je odana počast polaganjem cvijeća na spomen obilježjima na Slanoj banji, nakon čega je uslijedila i svečana sjednica gradskog vijeća. Poslana je poruka da se na ovaj način manifestacijama mora čuvati državnost zemlje. To je naš državni bosanski praznik, a ne bošnjački, srpski ili hrvatski, nego bosanaca praznik. Građani Tuzli na referendumu 1992. godine rekli su veliko da nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Odlučili su se kao i ostali u tadašnjoj Republici Bosni i Hercegovini za nezavisnu i suverenu domovinu, državu svih naroda koji u njoj žive. U Tuzli je bila najveća izlaznost 67,8%. A za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo 98% građana Tuzle, što govori o tome da Tuzla nikada nije ni izdavala, niti je izdala i ostala na principu da je Bosna i Hercegovina država ovih građana u kojoj se živi. Znamo da je po popisu iz 1991. godine bilo 47% muslimanata, kako se sjećamo, da 17% Hrvata. I kad se to sakrili ukupno, to je 44, što znači 10% je bilo iz reda drugih naroda, što smatra većina od tih 10% su bili iz reda srpskog naroda, što znači da dio srpskog naroda zaista je glasao i priznaje državu Bosnu i Hercegovinu kao svoju državu. Međutim, entitet Republika Srpska danas Bosnu i Hercegovinu ne priznaje. Javnosti su odavno poznati istupi sadašnjeg predsjednika ovog entiteta o državi Bosni i Hercegovini, odnosno nepriznavanju državnih obilježja, među kojima je i ovaj značajan datum. To najviše boli one koji su se godinama borili za očuvanje svoje domovine. Meni se zgadi pogledat televizor kad daje izjavu Dodik kako ne voli Sarajevo, kako voli Srbiju, kako voli Srpsku republiku, državu Bosansku. Tuzla kao multietnički grad daleko je od ostalih gradova, bila do 1992. godine, ali i ostala do danas. 24 godine nakon referenduma i proglašenja nezavisnosti, ovaj grad njeguje kontinuitet državnosti svoje domovine. Ako nemate nešto u manifestacijalnoj i spomeničkoj kulturi i u kulturi, onda se to lako osporava i briše. Zato je neophodno potrebno imati manifestacije koje su u funkciji državnosti Bosne i Hercegovine. Pored dodavanja počasti poginulima iz ranijih perioda, danas je održana i svečana sjednica gradskog vijeća Tuzla. I ovdje je naglašeno da se treba čuvati i njegovati BH tradicija i nezavisnost domovine. Reprezentaciji Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci uručeno je javno priznanje Tuzlanska plaketa. 24 godine nezavisnosti građani Bosne i Hercegovine proveli su van svojih domova uz državne zastave u izlozima i arbolima duž šetališta i gradskih ulica. Praznične euforije nema, a samo su rijetki zastave postavljali na prozore, balkone i automobile. Bosna i Hercegovina proslavlja 24 godine od nezavisnosti. U Federaciji se ovaj dan slavi, dok ga u Republici Srpskoj bojkotuju. Ovaj historijski dan u Tuzli je obilježen brojnim kulturno-historijskim manifestacijama, a položeno je i cvijeće na spomen obilježja stradalim borcima. Naše sugrađane koji se svakodnevno bave životnom matematikom i spajanjem kraja sa krajem, upitali smo znaju li šta se to obilježava na današnji dan i kako oni doživljavaju 1. mart. Na 1. mart se obilježava dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. mart. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Kako ti danas kao mlada osoba doživljavaš Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine? Pa, ne znam šta vam rekla, nisam baš nešto toliko razmišljala o tome, niti nešto posebno pridajem značaj mi u porodici tome. Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Kako ga vi doživljavate? Kao moju roditelje, kao moju državu, To može biti najljepše na svijetu, to je moja zemlja, moja država. Ko je za Bosnu i Hercegovinu, on će biti. Ko nije, on će nalaziti neke sebi izlaze. A inače je Bosna i Hercegovina majka naša, sviju. Oni znaju i treba to tako da ostane. Hvala Bogu, 1. mart, dan nezavisnosti.
Kako vi doživljavate danas 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine? Pa kao jednu veliku pobjedu. Nacionalizma, fašizma. Referendum kojim se Bosna i Hercegovina odvojila od Socijalističke federativne republike Jugoslavije održan je 29. februara i 1. marta 1992. godine. Prema statističkim podacima na referendum je izašlo oko 64,31% građana s pravom glasa, a za nezavisnost Bosne i Hercegovine glasalo je njih 99,44%. Životom su branili svoju domovinu. Mnogi od njih nisu preživjeli, a i oni koji danas dočekuju dan nezavisnosti godinama traže osnovna prava. To je, nažalost, realnost većine boraca. Na nivou Tuzlanskog kantona pokrenute su brojne mjere s ciljem zaštite ove populacije, a i sa federalnog nivoa trenutno je u toku poziv za sufinansiranje i finansiranje bivših boraca. Postavlja se pitanje koliko je to dovoljno i kada će oni, zahvaljujući kojima je naša zemlja proglašena nezavisnom, dočekati svjetlo na kraju tunela. Sinovi Bosne i Hercegovine, borci armije koji su ponosno stali u zaštitu domovine, zasigurno su najzaslužniji što se sačuvala cjelovitost i teritorijalni integritet države, što je 1. mart prije 24 godine u istoriju upisan zlatnim slovima. No, nažalost, većina njih koji su sačuvali živote danas živi na rubu siromaštva bez osnovnog prava, prava na zaposlenje. Djeca šehida, ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca, koja su završila fakultete i srednje škole, uglavnom se nalaze na evidenciji službi za zapošljavanje, o samim borcima je suvišno im govoriti. Za odbranu naše zemlje, samo na području Tuzlanskog kantona je mobilisano 94.000 boraca, a danas se oni u miru bore za preživljavanje. Ja ću reći da je zadnji podatak Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona 14.000 nezaposlenih demobilisanih boraca. Od toga je sam negdje oko 2.000 sa visokom stručnom spremom. Situacija nije bolja ni kada je riječ o gradu Tuzla, gdje je na evidenciji Biroa za zapošljavanje 3.700 demobilisanih boraca. No iz Kantonalnog saveza napominju da su u posljednje vrijeme vidljivi određeni pomaci kada je riječ o zakonu o dopunskim pravima boraca, naročito kada je riječ o brojnim projektima za zapošljavanje. Tako je i budžetom Federacije za 2016. godinu odobren 1.000.000 konvertibilnih maraka za zapošljavanje bivših boraca Armije Bosne i Hercegovine. Radi se o novčanim sredstvima koja će se dodjeljivati zadrugama iz cijele zemlje za sufinansiranje projekata. Federalno ministarstvo za pitanja boraca raspisalo je javni poziv na koji imaju pravo aplicirati pojedinci, boračke zadruge i zadruge koje u svom sastavu imaju 70% članova boračke populacije. Sve ovo radimo u cilju da pomognemo prije svega demobilisanim nezaposlenim borcima da mogu organizirati neki svoj vlastiti posao ili se udružiti kao kroz boračku zadrugu. Konkursom su obuhvaćene sve kategorije boračke populacije sa teritorije Bosne i Hercegovine koje imaju priliku aplicirati u narednih 15 dana. O pojedinačnoj visini novčanih sredstava za kantone trenutno je, kaže federalni ministar, rano govoriti. Optimistični su iz Kantonalnog saveza, no iz Tuzlanskog udruženja, kako kažu, vođeni dosadašnjim iskustvom, nisu optimistični po pitanju projekata koji se realizuju. Ako mislite da će neko sa 10 kvadrata plastenika samo zaposliti sebe i prehraniti od toga porodicu, to je nemoguće. I Saveza boraca podsjećaju da iako po zakonu ova populacija i na svim ostalim konkursima ima prioritet zapošljavanja, vrlo rijetko se to poštuje. Ono što je jedino pozitivno kada se pitanje za zapošljavanje i provođenje zakona o dopunskim pravima je to jedino poštuju dvije institucije Ministarstva unutrašnjih poslova gdje je veliki broj pripadnika boračke populacije zaposlen, kao i Ministarstvo obrazovanja. Očekuju borci realizaciju projekata Kantonalnog ministarstva, nadajući se boljim danima jer nekada su bili prvi na udarnim linijama odbrane, a danas veći dio ove populacije teško živi. Mnoge supruge, kćerke, sinovi i majke dočekuju dan nezavisnosti u sjećanju na svoje najmilije, koji su dali živote za domovinu, pitajući se kada će ovaj dan slaviti u boljim uslovima za život. Bosna i Hercegovina danas, 1. marta, proslavlja 24 godine od kada je većina njenih građana putem referenduma odlučila da se zemlja odvoji od tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije i postane nezavisna. Tim povodom u arhivu Tuzlanskog kantona održana je kulturno-historijska manifestacija u saradnji sa učenicima osnovnih i srednjih škola iz Tuzle.
U arhivu Tuzlanskog kantona svečanim kulturno-historijskim programom obilježen je 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Manifestacija je počela himnom Bosne i Hercegovine, koju su izveli učenici osnovne muzičke škole Tuzla, dok su učenici gimnazije Ismet Mujezinović i Katoličkog školskog centra Tuzla historijskim časom i recitalom iskazali značaj ovog velikog datuma u historiji naše domovine i podsjetili nas da ga trebamo dostojanstveno i svečano obilježavati. Vrlo je bitna činjenica što arhiv uključuje mladi u ovakve organizacije, jer je bitno da mladi shvate značaj 1. marta kao dana nezavisnosti, jer je tada Bosna i Hercegovina postala nezavisna i suverena država. Arhiv Tuzlanskog kantona i Društvo arhivskih zaposlenika već tradicionalno u saradnji sa školama u Tuzlanskom kantonu organizuju proslavu Dana nezavisnosti, a ove godine organizacija je dodijeljena školama koje egzistiraju u Tuzli. Na ovaj način Arhiv Tuzlanskog kantona nastavlja sa tradicijom saradnje sa školama, na koji način želimo u stvari da što više animiramo i učenike naše najmlađe osnovne i srednje škole, ali i njihove profesore, kako bi u narednim godinama i u ostalim školama u značajnijoj mjeri zaživjelo ovakvi projekti. Nakon manifestacije posvećene Danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine, učenici i brojni gosti imali su priliku pogledati izložbu koja je postavljena u povodu Dana nezavisnosti. Mi smo na nekih 16 panoa pokušale da obradimo negdje oko 63 bosanske čaršije i tu je prikazano negdje oko 100 razglednica Bosne i Hercegovine. Posljednja dva panoa, to je panou 14 i 15, predstavljene su neki zanati i neke zanimljivosti čašija Bosne i Hercegovine. Prostor arhiva Tuzlanskog kantona bio je premal za sve posjetioce koji su došli da svojim prisustvom uveličaju ovu tradicionalnu manifestaciju i da se na dostojanstven način prisjete jednog od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Prvi dan marta obilježava se i kao Međunarodni dan civilne zaštite u znak sjećanja na dan kada je 1972. godine počela sa radom Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu sa sjedištem u Ženevi. Direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak povodom Međunarodnog dana civilne zaštite, koji se obilježava i kao Dan civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine, istakao je da je u narednom periodu treba raditi na jačanju kapaciteta, opremanja, na prevenciji i smanjenju rizika od katastrofa. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Snimak emisije možete pogledati na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam na pažnji i do gledanja.